U Čačanskoj opštoj bolnici i dalje nema COVID pacijenata, a u poslednja 24 sata u prijemno triježnoj ambulanti bolnice sa simptomima i znacima COVID infekcije bio je jedan prvi pregled. U Moravičkom okrugu potvrđeno je 30 novih slučajeva zaraze virusom korona od 248 testiranih uzoraka. Od 130 uzoraka iz Čačka pozitivnih je 12, iz Gornjeg Milanovca od 68 pozitivnih je 2, iz Lučana od 18 uzoraka pozitivnih je 2 i iz Ivanjice od 32 uzorka pozitivnih je 14.